Iako je polovina maja na lijepo i sunčano vrijeme, morat ćemo pričekati. Majske kiše podsjećaju nas na poplave iz 2014. godine. Za određena područja u Bosni i Hercegovini trenutno su upaljeni narandžasti meteoalarmi, upravo zbog mogućnosti poplava. Tuzlanski kanton za sada ne spada u područja ugrožena poplavama. Neke veće opasnosti za ovo područje nema. Ono što se može desiti u okolnostima da veća količina padavina padne u kratkom vremenskom periodu može stvoriti tek lokalne probleme. Na širokopojasnom području veći problemi se ne očekuju. Kako ističe meteorolog Nedim Sladić, naredne sedmice će doći do lokalnih pljuskova, ali će biti znatno više sunca, temperature zraka će porasti, ali do stabilizacije vremenskih prilika neće doći. Stanovnici Tuzle su zabrinuti, kazali su da ih ovo podsjeća na poplave iz 2014. godine. Ja se nadam da neće biti da neće nastaviti ovako nevrijeme. Obično je kad je zima malo bila toplija, onda kasnije se to ispostavi da bude malo više padavina do ljeta. Pratimo ovo meteorološke izvještaje, čitav maj sa kišom, sve je moguće očekivati, mada ne mislim ništa da će se strašno dogoditi, već je dobar dio tih stvari saniran. Zemlja nadojena znači i ne može primiti kišu, sreća pa je padala polako, nije bilo nekog naglog pljuska, pa je imalo vremena da se upije. Međutim, teško onom ko živi od poljoprivrede, a da ga eventualno poplavi. U strašno vrijeme se promijenilo, klima katastrofa. Do kraja mjeseca vremenske prilike u Bosni i Hercegovini će biti nestabilne, poboljšanja nema na vidiku. Krajem maja i početkom juna neće doći do velike razlike kada je u pitanju stabilizacija vremena u Bosni i Hercegovini. Za juni mjesec morate pratiti situaciju podrobnije u danima, ali i sedmicama koje budu dolazile. Nastavlja se period loših vremenskih, ali i biometeoroloških prilika u cijeloj Bosni i Hercegovini. Meteorolozi apeluju na slojevito odijevanje, te je poželjno reducirati aktivnosti.